U vijestima u pola sedam, pogledajte. Čak trećina preduzeća u Crnoj Gori u blokadi sa dugom od preko 600 miliona eura i poslodavci priznaju da je stanje alarmantno. A kako je bilo nekad? Prisjećamo se nekadašnje Željezare koja je sa 7300 spala na 300 radnika. DF ponovo poručuje da njegovi lideri neće u zatvor 9. maja. Tog dana neće ni prijavljivati okupljanja policiji. Istočnjačke monarhije slave ustoličenje svojih vladara. Tajland dobio novog kralja, a novi japanski car prvi put se obratio građanima. Gledajte nas u pola sedam.